Kako na najbolji način privesti kraju tekuću školsku godinu, te posebno kako što kvalitetnije realizovati eksternu maturu učenika osnovnih škola, bila su pitanja koja su dominirala na redovnom sastanku aktiva direktora osnovnih škola, predstavnika vlade TK i pedagoškog zavoda. Jedna od tema je bila dakle i eksterna matura koja će biti organizirana sutra, dakle 10.5. 2016. godine Početonskog kantona. I evo, izuzetno mi je drago da smo danas ovako doživjeli lijep i ugodan ambijent u Doboj Istoku. Ja zahvaljujem predsjedniku aktiva direktora, ali isto tako, dakle, i pozivam sve, pozivam svu djecu posebno sa Doboja Istoka, ali i sa kantona, da sutra mirno, lagano pristupe maturi, jer će imati dovoljno vremena za rad i da sa najboljim mogućim uspjehom završe ovaj dio posla. Neke stvari vezane za javne nabavke, aktuelne izmjene zakona o osnovnom obrazovanju, završetak započetih projekata i niz drugih stvari direktorima su predočili Jasminka Kurević iz Ministarstva financija i Elmir Tukić iz Ministarstva obrazovanja TK. Direktori osnovnih škola su također zauzeli zaključke o provođenju akcije Sedmica mira i udžbenicima za narednu školsku godinu. Kao i svake godine, taj period prati i određeni problemi koji pokušavamo zajednički riješiti sa predstavnicima Ministarstva i Pedagoškog zavoda. Ono što možemo reći svakako da je jedna od važnijih stvari je sutrašnja matura, eksterna matura učenika 9. razreda, i ovo je faktički bio zadnji dogovor oko organizacije svega ovoga. Mi ćemo, ako Bog da, u narednom periodu održati još ubrzo jedan sastanak gdje ćemo analizirati, znači, ono što je urađeno sa eksternom maturom i vjerovatno izvršiti malo detaljnije pripreme za početak naredne školske godine. I svakako ono što je jedan od zaključaka bio je jedna preporuka roditeljima i učenicima jeste da će i ove, odnosno naredne školske godine, važiti stari udžbenici. Uspješan rad i podršku aktivu direktora uputio je načelnik općine Doboj Istok Kemal Bratić, dok je Rahim Gadžić u ime Komisije za obrazovanje Skupštine TK kazao da će i komisija zauzeti stav da se i naredne školske godine preporuči korištenje važećih udžbenika iz ove školske godine.